Građevinska inspekcija u Zrenjaninu 2015. godine zabranila je korišćenje glavnog ulaza u školu Nikola Tesla zbog obrušavanja krova. Nakon toga krovna konstrukcija je kompletno zamenjena, ali kao novi problem pojavilo se obrušavanje fasade, te glavna ulazna vrata nisu korišćena do početka ove nedelje. Izvođač radova je morao, naravno, pošto je zgrada pod zaštitom države, kao spomenik kulture, morao je da vrati nazad u prvobitno stanje. Morali su da pronađu original kako je izgledala zgrada još 1892. godine kada je sagrađena, da naprave šablone, posebno su naručivali farbe iz inostranstva i ova zgrada je ručno oslikavana, znači 4 slikara konzervatora su radili na oslikavanju ove zgrade. Vrednost radova na ovoj zgradi iznosi oko 15 miliona dinara. 12 je obezbedila lokalna samouprava, dok je 3 obezbeđeno iz pokrajinskih sredstava. Radovi na ovoj zgradi još nisu završeni, s obzirom da je levo i desno krilo zgrade još ograđeno, jer nije bezbedno. Vidimo iza nas stvarno jednu prelepu sliku, jedan vrhunski rad i ono što smo sada dogovorili jeste da u narednoj godini nastavimo da radimo radove na ovoj školi, obzirom da su investicije velike, da su radovi komplikovani i teški, dakle neophodno je raditi ovo u fazama. Inače, ukupan obim investicija koje grad Zrenjanin u ovoj godini je uložio u osnovne i srednje škole iznosi blizu 100 miliona dinara. Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje je već podržao nekoliko projekata koji su realizovani u ovoj školi. Sredstva koje su nam ove godine bila na raspolaganju u pokrajinskom sekretarijatu su 175 miliona koja su utrošena. Također sada planiramo budžet za sljedeću školsku godinu i isto tako smo planirali 175 miliona dinara za ulaganje u školske objekte na teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine, ali ćemo priključiti još jednu konkursnu liniju, a to se odnosi na izradu tehničke dokumentacije za izvođenje radova. Iz pokrajinskog budžeta tokom ove godine obezbeđena su i sredstva u iznosu od 35 miliona dinara za završetak izgradnje zgrade specijalne škole 9. maj.